Zakon o zaradama u javnom sektoru je usvojen 2016. godine u martu mjesecu. Ja mislim da je ovo rijetki zakon koji je u pravnom prometu u Crnoj Gori koji se mijenja osmi put. To što je vlast tako odlučila nema nikakve veze sa njegovim kvalitetom, već i njihovim naporima za reformom javnog sektora, tvrde iz Demokratske partije socijalista. Kažu da je namjera vlade da smanjuje broj zaposlenih u javnom sektoru, a povećava u privatnom. I da preusmjeravamo ljude da se bave privatnim poslovima, preduzetničkim poslovima, dakle nekim privatnim biznisom. Kao da je neki drugi vladao, pa sad neko drugi također treba da ispravlja te greške. Do haosa u javnim financijama dovela je Demokratska partija socijalista. Akcija jedan zaposleni četiri glasa skupo košta građane Crne Gore. Opozicija je tokom rasprave podsjetila na efekte vladinog plana optimizacije javne uprave i kada je riječ o smanjenju broja zaposlenih, ali i novcu koji se koristi za plate državne administracije. Znači, za 13 godina zarade u javnom sektoru su povećane za više od 3 puta. Ovo su podaci državne revizorske institucije. U vladinom dokumentu se kaže na strani 3, ukupan neto efekat smanjenja broja zaposlenih u periodu 1. jula do 31. decembra 2018. godine na centralnom nivou 56, a trebalo je 1179. I o kakvoj je planu optimizacije mi pričamo? Iz opozicije tvrde da je ovaj zakon i 2016. kada je donijet, a i sada samo zakon koji služi vladajućoj stranci za predizbornu kampanju. Oslobodit će se 100.000 ili 2.000 ljudi time što ćemo sa parama iz kredita koje će se plaćati iz budžeta Crne Gore to isfinansirati, a da bi se na ta ista radna mjesta zaposlili budući birači vlast. Poslanici su završili raspravu o zakonu o komunalnoj policiji, čijim je izmjenama između ostalog komunalnim policajcima omogućena upotreba sredstava prinude samo u slučajevima kada na drugi način ne mogu odbiti napad ili savladati otpor.